estar aqui suicida. Konstatuje se prisustvo zastupnika optužbe glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, specijalnog tužioca Saše Čađanovića, optuženog Dikić Bratislava, njegovog branioca advokata Jovi Dušana, optuženog Đorđevi Srboljuba i njegovog branioca advokata Dubak Mladena po zamjeničkom punomoću advokata Bečanović Vasića, čime je optuženi Đorđevi saglasan, optužene Hristić Kristine i njenog branioca advokata Dušana Radosavljevića po zamjeničkom punomoću advokata Milana Petrovića, branilaca optužene Milić Branke, advokata Krpović Jugoslava i Mira Jovanovića, optuženog Dušić Milana i njegovog branioca advokata Klikovac Dejana, optuženog Maksić Dragana i njegovog branioca. Imate punomoć advokata? E pa dobro. Advokata Nikole Medojevića po zamjeničkom punomoću advokata Dražana Medojevića, s čime je optužen i Maksić saglasan, optuženog Čađanović Mihajla i njegovog branioca advokata Mira Jovanovića, branilac optuženog Mandić Andrije, Miro Jovanovića, Medović Nikole i Đorđe Bulatovića po zamjeničkom punomoću advokata Bulatovića Nikole, branilac optuženog Knežević Milana, advokata Dušana Radosavljevića, konstatuje se su pristupili branioci optuženih kojima se sudi u odsustvu, advokat Draković Radonja, Drašković Zorica, za advokata Iliju Boljevića, advokat Dubak Mladen po zamjeničkom punomoću. Konstatuje se da na pretres nisu pristupili optuženi Mandić Andrije, Knežević Milan, koji su udaljeni sa pretresa do kraja dokaznog postupka. Konstatuje se da nije pristupila optužena Milić Branka, odnosno je sud raspisao potjernicu. Konstatuje se da je optuženim i advokatima uručen CD sa audio i video zapisom sa glavnog pretresa od 30.11.2018. godine. Također, konstatuje se da je advokatu Miru Jovanoviću i Jugoslavu Krpoviću uručeno rešenje apelacijonog suda Crne Gore od 29.11.2018. godine, kojim je rešenjem odbijena žalba na rešenje ovog suda o određivanju pritvora u odnosu na optuženu Milić Branku. Kako nisu ispunjene procesne pretpostavke, se glavni pretres održi, to sud donosi rešenje. Nema potrebe, vi ste dobili rešenje, konstatovano je sve. Nisam vam dala riječ. Kako nisu ispunjene procesne pretpostavke, se glavni pretres održi, to sud donosi rešenje. Današnji pretres se neće održati, a naredni se određuju za dane. 6. decembar, 7. decembar, 12. decembar, 13. decembar, 14. decembar, 19. decembar, 20. decembar, 21. decembar, 26. decembar, 27. decembar i 28. decembar, svi sa početkom u 9 časova, što se prisutnim usmeno saopštava uz upozorenje da drugog poziva neće dobiti, kao i na